Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević izrazio je veru da će se u septembru pred odbornicima naći predlog javnog poziva za koncesiju za garaže. Imamo predlog za još neke nove lokacije. Javljaju se investitor, zainteresovani su. Mislim da ćemo pored postojećih 7 ubaciti i 8. lokaciju vezano za novo naselje, odnosno satelit, odnosno okolinu bulevara Bate Brkića, i da ćemo pokušati da na jedan sistemski način rešimo hronični problem nedostatka parking mesta, ali to je naravno preduslov da dalje rešavanje i postupanje u odnosu na smart plan koji smo dobili od saobraćajnog fakulteta, odnosno fakulteta tehničkih nauka.